U avliji održivog razvoja u Bogatiću danas je otvoren drugi po redu sajam socijalnog preduzetništva, čime je započeo trodnevni program u organizaciji Caritasa Šabac. Cilj sajma je upoznavanje ljudi sa postojanjem ovakvih preduzeća i njihovim proizvodima i uslugama, kao i podizanje svesti o potrebi za društvenom odgovornošću. Pored domaćih, manifestaciju su podržali i izlagači iz Republike Srpske, a pored socijalnog preduzetništva, na događaju je promovisano i tradicionalno pečenje rakije i gastronomija Mačve. Ideja je da okupimo organizacije iz ovog okruga koje se bave promocijom socijalnog preduzetništva, to jest da imaju aktivnosti koje imaju socijalni karakter, rešavaju neki socijalni problem, a s druge strane imaju ekonomsku održivost. Ove godine smo odlučili da to bude na 1. oktobar, Međunarodni dan starih, jer želimo da još jednom podstaknemo društvo da razmišlja o starima. Caritas u Bogatiću pruža uslugu pomoć u kući od 2015. godine i do sada je preko 300 korisnika bilo uključeno, to je veliki broj. Sa druge strane, od prošle godine smo krenuli kroz našu kuhinju ovdje u avliji da pružamo uslugu odnošenja gotovih obroka starima uz zaista vrlo povoljne cene, tako da imamo dve usluge koje su namenjene starima. U ova tri dana želimo da promovišemo socijalno i tradicionalno, tako da imamo te socijalne neke teme, ali također i tradicionalne neke proizvode koji će se ovdje predstavljati, tako da ćemo u tri dana imati mogućnost da vidimo pečenje rakije, proizvodnju domaće hrane. Događaj je podržan i od strane Regionalne razvojne agencije Podrinja, Podgorine i Rađevine, koja aktivno učestvuje u promociji svih oblika preduzetništva u ovom delu Srbije. U svih prethodnih 7 godina koliko radimo, se trudimo da podržimo i ohrabrimo sve inicijative koje se tiču preduzetništva, preduzetničke kulture, razvoja sektora malih i srednjih preduzeća na teritoriji Mačvanskog i Kolubarskog okruga. Naše je veliko zadovoljstvo što smo danas zajedno sa gospodinom Mikom jedni od organizatora ovog sajma socijalnog preduzetništva i ja bih samo rekla smo mi već prošle godine također u okviru Evropske nedelje preduzetništva u opštini Bogatić imali tribinu pod nazivom Socijalno preduzetništvo u Srbiji, gde se ono nalazi sada, na kojem smo imali učešće svih onih koji se u Mačvanskom i Kolubarskom okrugu na neki način bave socijalnim preduzetništvom. Ja bih na ovom mestu rekla da okvir za socijalno preduzetništvo u smislu zakonodavnog okvira u Srbiji još uvek nije definisan, tako da većina preduzetnika još uvek, posebno da, ako gledam iz aspekta teritorije na kojoj mi radimo, nije u potpunosti upoznata kakve sve benefite donosi i zajednici i samom preduzetniku odluka da se bavi socijalnim preduzetništvom i zato se mi trudimo da promovišemo primere dobre prakse i da priču o ovako lepim primerima, da kažem, predstavimo i drugim našim opštinama, osnivačima, ali naravno i Razvojnoj agenciji Srbije, Ministarstvu privrede i široj javnosti. Mi danas u okviru mreže preduzetništva i Evropske nedelje preduzetništva za 2020. godinu smo došli danas da podržimo inicijative, ove divne ljude, da promovišemo njihove proizvode, jer mi svakako realizujemo i programe Ministarstva privrede, Fonda za razvoj Republike Srbije, ali u ovom momentu realizujemo jedan evropski projekat koji se finansira iz sredstava Evropske unije u saradnji sa vladom Republike Srbije, a to je mogućnosti povezivanja privrednika sa teritorije Mačvanskog i Kolubarskog okruga sa privrednicima iz Mađarske, tako da danas će svi učesnici ovog sajma dobiti informacije, dobiti kontakte na koji način mogu da se povežu sa tržištem Mađarske koje je nama relativno blizu, a interesantno je obzirom da su u Evropskoj uniji, tako da mislim da će ovaj događaj biti uspešan i nadam se da će prerasti u tradiciju u kojoj će svake godine sve više preduzetnika iz našeg kraja učestvovati na ovom sajmu. U šarenilu na štandovima u avliji danas su bili izmešani gastronomski specijaliteti i najkvalitetnija pića, karakteristični za ovo podneblje, komadi domaće radinosti nastalih u raznim udruženjima, kao i proizvodi uspešnih socijalnih preduzeća. Mi smo Udruženje žena Bele Anđeo Dvorovi, Republika Srpska. Mi nismo prvi put u Mačvi, mi smo inače prepoznatljivi udruženje koje se bavi tradicijom, običajima, starom kulturom, što znači nastojimo da naše kulturno nasljeđe očuvamo, da se ne otrgne od zaborava. Međutim, ne samo Srbija, mi smo prepoznatljivi u Evropi, mi smo
čak 2017. proglašeni za najbolje udruženje Balkana u Beču, jer smo predstavili naše krsne slave, posne i mrsne, naše domaće etno kolače, slatka i slana jela, naše rukotvorne koje su stare od 200-100 godina i dalje, to je sve bilo se u Evropi prepoznalo, tako da mi se inače družimo sa svim bivšim ex-Jugoslavija, sa ovim udruženjima. Bili smo često kod vas u Bogatiću, u Crnoj Bari, evo ovdje nam je drugi put da dođemo. Iako je bila ova pandemija, naše udruženje je radilo od prvog dana. Mi smo šili maske, sve to prepoznatljivo na našem Facebooku i televizija koje su to snimale. Mi smo sašile preko 3000 maski gratis, jeli za naše stanovništvo, za naše člance, kad nije bilo da se kupi nigdje. Održali smo naše ono tradicionalno šaranje jaja za Vaskrs, poštujući mjere zaštite zdravstva, ministarstva, tako da smo non stop aktivni. Bili smo već u Lačarku na jednoj manifestaciji Fijakerijadi i Kuhinca na... Tako da mi uvijek smo prepoznatljivi, vidite po našem štandu, Beli Anđeo, ne treba puno pričati. Nas ima oko 40 članica koje su stvarno aktivne, mi smo noće cijelu noć mjesile slana i slatka jela da prezentimo, da ove sve naše drage goste, posjetioce počastimo i u nas je sve gratis. Mi smo socijalno preduzeće Agroiris sa svojim brendom Zadruga ili Zadruga. Često nastupamo na sajmovima hrane, sajmovima socijalnog preduzetništva i slično. Mi radimo sa malim poljoprivrednim proizvođačima iz okoline Šapca. To su poljoprivredna gazdinstva koja imaju raznolike kulture, ali prosto zbog kako raznolikih kultura, kako zastarelosti mašina i opreme koje koriste, nemaju izuzetno velike prihode i naš cilj je da njima povećamo prihode kroz kooperaciju sa nama. Radimo od 2016. godine, imamo brend sušenog voća, prvenstveno tu su sušena šljiva, kruška i jabuka, odnosno čips od jabuke, razvijamo i čips od cvekle i bundeve. Tokom ovih 4 godine uspostavili smo stabilnu kooperaciju sa više od 20 malih gazdinstava. Ta gazdinstva su dobila uvećane prihode za čak i do 3 puta i prosto saradnja sa njima je dosta doprinela i nama, a u isto vrijeme pomogla i njima. Počeli smo se družiti sa crnobarkama i dolazimo ovdje, a udruženje postoji od 2017. godine, u stvari već 13 godina. Radimo humanitarne sve akcije, odazivamo se, a najviše u dečije selo idemo, tamo deci i sve. A inače smo sad imali jednu akciju i za ovu malu Lenu kod nas, negdje smo skupili oko 1000 evri u Moroviću i evo ovdje smo pozvani od ove drugarice, kaže za dan ove dece, pa smo došli, eto i ovdje. Šta je to što može se vidjeti na vašem štandu? Na našem štandu momentalno mi smo... Sad je berba kukuruza, duvan, sve se to tako ima, uglavnom su kolači. Ali smo doneli deci i sok, pa smo dali tamo, u stvari deci, to je tim koji, kako bi rekao, stanarima ovog doma, tako reći, da im ne delimo u čaše, dali smo im pakovanje soka, uglavnom, eto može se vidjeti ovi domaći kolači. Sve je mešano sinoć, nešto jutro, srano, uglavnom sve je sveže, za decu je sve sveže. A mi imamo dosta ručnog rada, mi imamo i lepu etno sobu. Imamo krevet možda od 200 godina, to treba vidjeti, na primjer doći u Morović pa vidjeti. Ima jastuci stari, ima to je sve staro. Uglavnom soba je nameštena, nemamo još grejanje, igrom slučaja tako se snalazimo kad treba sastanak neki da imamo, leti imamo, zimi nemamo. Uglavnom, eto tako, imamo mi dosta ručni radova, ali mi ne možemo ovdje ni postaviti, nemamo ni poleđinu. Uglavnom imamo lepe peškire starinske. Imamo od mog muža, baka je radila kad god kralja i kraljicu. Imamo i taj peškir je išao, to je neki, nekad je rekli ja tkana, tanka, već je počela malo da se cepa. Ja sam dobijala para koliko hoću u Čereviću, na, mislim tako kad je etno dan, oni imaju sve. Ali ja to ne mogu da dam, to nek ostane u kući pa sad neki mlađe pokolenja ako će nek daju, prodaju šta hoće. Ali ja sam to zatekla, od mog muža baka je radila, prema tome
to je baš ručni rad i sve. I koperte su ove stare preko 100 godina, ove napred što su. Ove udruženja žena su moji prijatelji. Ja sam ih pozvala da dođu da malo uveličaju ovo ovdje slavlje. I eto tako, ja sam sad danas trenutno sama. Žene su zauzete, ova sezona je sad, pa ne mogu da dođu, tako da eto, ja mislim da ću koliko toliko uspjeti sama da nešto pokažem. Ovdje su danas na štandu tradicionalni proizvodi iz Mačve, domaći ajvar, likeri, džemovi, tako malo ovih domaćih kolača starinskih i eto tako. Socijalno preduzetništvo je jedna divna ideja, ideja koja omogućava ljudima da koji su na toj margini društva, takozvanoj margini društva, rade nešto u svom životu i budu korisni za ovo društvo. Pored toga omogućava društvo da smanji troškove davanja tim ljudima koji sami zarađuju sebi za život. Ono što mogu da kažem u ime udruženja preduzetnika da su naša vrata za njih širom uvijek otvorena, da sa naše strane mogu dobiti pomoć, ono koju možemo i dati u svakom trenutku. I ja se nadam da ćete saradnje postojati u narednom periodu. Gdje organizacije našeg tipa i koncepta pokušavaju da predstave svoje proizvode i usluge i prevashodno da pokažemo da možemo da rešavamo neke socijalne probleme, a s druge strane da to može da bude održivo za ekonomiju naše države korisno i da možemo da doprinesemo razvoju društva. U sutrašnjem delu programa od 13 časova najavljeno je veselo kazanče, dok će u subotu 3. oktobra biti promocija gastronomije ovog kraja. Sav prihod sa događaja namenjen je u svrhu zapošljavanja osoba sa invaliditetom, dodaju organizatori manifestacije.